Dobar dan, poštovani slušalci, i dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. Današnja epizoda, kao što možete vidjeti iz naslova, posvećena je 12. SS oklopnoj diviziji Hitlerjugend. Ona je bila u sastavu Waffen SS-a tokom Drugog svjetskog rata, borila se i na istočnom i na zapadnom frontu, i kao i svi ostali delovi Waffen SS-a proglašena je za zločinačku organizaciju na Nimberškom procesu. Ideja o formiranju SS divizije, koja bi u potpunosti bila sačinjena od pripadnika Hitlerove omladine, potekla je od SS Gruppenführera Gottloba Bergera u januaru 1943. godine. Berger je sa svojom idejom upoznao SS Reichsführera Heinricha Himmlera, kome je ona jako dopala i ubrzo je postao njen vatreni zagovornik. Plan za formiranje divizije sastavljen je isključivo od pripadnika Hitlerove omladine, rođenih 1926. godine, prosleđen je Hitleru na odobrenje. Hitler je također bio oduševljen ovom idejom i 10. februara izdato je zvanično naređenje za formiranje nove divizije. Berger je sam sebi predložio da bude prvi komandant divizije, ali je Himmler umjesto njega za komandanta izabrao veterana iz tada prve SS oklopno grenadirske divizije Telesna garda Adolfa Hitlera, SS Oberführera Fritza Witta. Ubrzo zatim održan je konkurs za izbor amblema nove divizije. Pobedilo je rješenje kod kojeg je na štitu bila predstavljena runa Hitlerove omladine ukrštena sa ključem koji je bio simbol prve SS divizije. Do 1. septembra 1943. godine preko 16.000 pripadnika Hitlerove omladine završilo je šestonedeljnu osnovnu obuku i prijavilo se u novoformiranu diviziju. Obuka je nastavljena u Beverwallu u Belgiji, gdje je odlučeno da se umjesto kao oklopno grenadirska divizija formira kao oklopna. Većina regruta bila je toliko mlada da su umjesto dnevnog sledovanja duvana i alkohola dobijali slatkiše. U oktobru 1943. godine divizija je dobila svoje konačno ime i do kraja rata je bila poznata kao 12. SS oklopna divizija Hitlerjugend. Iako su pripadnici Hitlerove omladine odrasli zadojeni nacističkom propagandom, njihovo vojno obrazovanje je bilo minimalno. Zbog toga je odlučeno da su oficijski i podoficijski položaj dodijele iskusnim veteranima iz 1. SS oklopno grenadirske divizije kako bi ovaj nedostatak bio otklonjen. Obuka pripadnika divizije bila je neobičajena, svestan činjenice da se divizija mora u što kraćem roku osposobiti za borbena dejstva, njen komandant Witt insistirao je na što realističnoj obuci u kojoj je korišćena bojeva municija kako bi se što uvjerljivije simulirali borbeni uslovi. Ovakav način obuke stvorio je poseban odnos između vojnika i oficira koji je bio zasnovan na međusobnom povjerenju. U martu 1944. divizija je proglašena borbeno sposobnom i prebačena je u rejon Ruana, severozapadno od Pariza, gdje je trebalo da uđe u sastav oklopne grupe Zapad, koja je činila Nemačku oklopnu rezervu. Tokom proleća 1944. divizija je nastavila sa obukom u rejonu Ruana, što će se pokazati veoma korisnim u mjesecima koji će uslediti. 27. maja Witt je proslavio svoj 36. rođendan i njegovo skorašnje unapređenje u čin SS brigadir Führera, mirna praznična atmosfera kako ju je opisao jedan od grenadira, uskoro će biti prekinuta. Početkom juna 1944. godine divizija je proglašena potpuno sposobnom za obavljanje borbenih operacija. Tenkovsko naoružanje divizije sastojalo se od 81 tenka Panther model A i G i 104 tenka Panther 4 model H i J. Među oklopnim vozilima nalazili su se lovci tenkova Jagdpanzer 4 L70, tri prototipa protivavionskog tenka Wirbelwind, više protivtenkovskih topova kalibra 20, 27 i 88 mm, kao i samohodna artiljerijska oruđa Hamel, Vespe i SIG 33 i standardna vučna artiljerijska oruđa. Snaga 12. SS oklopne divizije na dan 7. juna iznosila 17.000 ljudi. Jedan bataljon sa 2.000 vojnika bio je u Arhemu na obuci. Njeno odjeljenje je naoružano lovcima tenkova SS Panzerjäger Abteilungen,
12 nije bilo spremno za akciju i nije imalo dovoljno lovaca na tenkove. 6. juna 1944. godine savezničke snage iskrcali su se u Normandiji u sklopu operacije Overlord. Divizija Hitlerjugend je zajedno sa 21. oklopnom divizijom bila najbliža oklopna jedinica. Zbog insistiranja na Hitlerovom odobrenju za upotrebu oklopnih jedinica, ova divizija je dobila naređenje za pok 6. juna tek u 14.30 časova. SS Standartenführer Kurt Mayer dobio je naređenje da najvećom brzinom uputi svoje snage u oblast Evresija, 16 km jugozapadno od Kana. Mayerove motorizovane i oklopne kolone bile su tako sistematski tučene iz vazduha od savezničke avijacije da su prosječno napredovali jedva 7 km na sat. Tokom tih napada je uništeno 20 vozila, 80 vojnika je poginulo ili bilo ranjeno. Kada je prethodnica divizije konačno pred kraj rata u 22 časa stigla na svoje zborno mesto u Evresi, njihovi rezervari su bili gotovo prazni zbog stalnih skretanja, spore vožnje i čestog stajanja. Mayer je očekivao da uzme gorivo iz magacina blizu Evresija, ali kada je tamo stigao našao je samo porcelanelu burad koja se pušila. Saveznički avioni stigli su pre njega. Borbena grupa 12. SS oklopne divizije kretala se te noći prema selima Saint-Contest, Piron i Oti, 3,5 km severozapadno od Kana. Ta se grupa sastojala od 25. SS oklopnog grenadirskog puka, koje je sačinjavalo 3 bataljona, pod komandom SS Standartenführera Kurta Mayera, poznatijeg pod nadimkom oklopni Mayer, podržan od strane tenkova 12. SS oklopnog puka, drugi bataljon 90 tenkova Panzer 4 pod komandom SS Obersturmbannführera Maxa Winscha i artiljerije. Mayer je dobio zadatak da uništi kanadske pešadijske i oklopne jedinice koje su napredovale ka unutrašnjosti francuskog kopna. Prema Mayerovim rečima, njegova jedinica dobila je zadatak da vrati malu ribicu u more. Zakasnivši zbog teškoće oko nabavke benzina, Mayerova borbena grupa još se nije bila prikupila za napad. Kada su u zoru 7. juna naišli britanski lovci bombarderi da poremete njihovo razvijanje. Tog jutra Kurt Mayer je posmatrao stornje opatije Abe i Darden, napredovanje kanadske 9. brigade i 27. oklopnog puka. Iako je glavnina divizije još bila znatno zaostala, Mayer je odlučio da napadni Kanađani su doživjeli žestoko vatreno krštenje. Do večeri 7. juna oni su potisnuti na položaj s koji su krenuli tog jutra. Iako su u strahovitom napadu naneti značajni gubici saveznicima, front koji su držale kanadske jedinice ostao je kompaktan. Mayer je shvatio da je efekat iznenađenja praćen brzim nastupanjem, koji je dao izuzetne rezultate na istočnom frontu neupotrebljiv u Normandiji i da je temeljno izviđanje ključ za uspeh daljih operacija u Francuskoj. Uprkos početnom uspehu, napad 25. SS puka izgubio je na silini i zaustavljen je zbog izostanka podrške od strane ostalih elemenata divizije, kao i zbog nedovoljnog i lošeg izviđanja položaja i pravaca nastupanja kanadskih jedinica. Četa Highlandera iz puka Severna Nova Škotska, koja je pregažena kod Otija, omogućila je preostalim četama da uspostave odbrambene položaje i zaustave nemačko napredovanje. U prvim minutima napada Sherbrooke Fusers su izgubili preko 25 tenkova Sherman. 12. SS oklopni puk uspio da potisne kanadske jedinice skoro 3,2 km, ali su preostali delovi Highlandera iz puka Severna Nova Škotska uspeli da bez artiljerijske i oklopne podrške zaustave dalje napredovanje 25. SS puka i uspostave čvrstu odbranu. Prema svedočenjama kanadskih zarobljenika koji su preživjeli napad, pripadnici 12. SS oklopne divizije, isfrustrirani svojom početnim neuspehom, ustrelili su se i na smrt premlatili više kanadskih zarobljenika, a neki su čak pregaženi kamionima tokom prebacivanja u pozadinu. Gubici pukova Severna Nova Škotska i Sherbrooke Fusersa iznosili su više od 500 poginulih, ranjenih i zarobljenih. 28 tenkova je uništeno ili oštećeno. Mayer je izgubio oko 300 vojnika i 9 tenkova.
U toku dana, Mari je uspostavio svoje komandno mesto u Pati Arden, sa čijeg tornja ima odličan pregled terena. Predveče 7. juna, u sklopu planirana daljih akcija divizije, 7 Kanađana je ispitano, a zatim i pogubljeno u prostorijama Opatije. Posle rata je ustanovljeno da je oko 100 kanadskih vojnika i različitih pukova, koji su se predali 12. SS oklopnoj diviziji, pogubljeno. Majerov puk bio je raspoređen u reonu sela Oti i Buron sa zadatkom da štiti Karpike aerodrom. Na ovim položajima ostaće sve do 8. jula kada su nakon krvih borbi sa kanadskom Highlanderskom lakom pešadijom bili prinuđeni da se povuku. Kada je ostatak Hitler Jugend divizije stigao u Kan, veliki nedostatak goriva imao je za posledicu da divizija nije mogla da bude ubačena u borbu u punoj snazi. Sve što je Obergruppenführer Sepp Dietrich, komandant 1. SS oklopnog korpusa, mogao da učini rano ujutru 8. bilo je da pošalje Majera sa svežim pojačanjima u tenkovima i pešadi u napad na Kanađane koji su se uklopili sa obe strane druma Cambaye kod Pito Ambesana i Breteville-Lorgeisa. Na poprište je 8. juna stigao 26. SS oklopno-grenadirski puk pod komandom SS Oberstrumpenführera Wilhelma Monkea. Majerov napad odbacio je deo kanadskih snaga, ali je 7. kanadska brigada uspela da osvoji grupu sela koja su se nalazila od oko 3 km u nemačkim položajima. 26. SS puk je zaposeo početne položaje za napad. Prvi bataljon je dobio zadatak da napadne u pravcu Nuri-Ambesana, ne bi li napravio brešu na spoju između kanadskih i britanskih jedinica. Kao i prilikom prvog napada, nemačke jedinice nisu izvršile skoro nikakvo izviđanje protivničkih položaja, zbog čega će mladi pripadnici divizije tokom napada doći pod žestok vatreni udar sa dobro utvrđenih odbrambenih položaja. U napad je prvi bataljon krenuo bez podrške tenkova. Drugi bataljon je krenuo napad sa jakom artiljerijskom podrškom u pravcu Pito Ambesana. I tako je započela žestoka i krvava bitka. Kraljevski vinipeški strelci našli su se u Pitovu pod teškom vatrom i uskoro su ugledali SS grenadire kako se kreću kroz visoko žito južno od sela. Drugi bataljon je oštro napao i posle bitke koja je trajala ceo dan po kućama i voćnjacima, Kanađani su bili odbačeni. Grenadiri su u veštoj akciji uspeli da okruže tri čete kraljevskih vinipeških strelaca, a Kanađani su pokušali da se izvuku, ali je većina vojnika poginula ili bila zarobljena. Pošto je zauzeo Pito, 3. bataljon 25. SS oklopnog grenadirskog puka uz podršku tenkova Panther je krenuo napad na Breteville-Lorgeis. Majerov napad imao je mali početni uspeh. Pojedine čete 12. SS oklopne divizije napadale su bez ikakve koordinacije, fanatično jurišujući na kanadske položaje, zbog čega su početni nemački gubici bili izuzetno veliki. Majer u njegovom poznatom stilu u napad je išao na motoru i svojim primjerom inspirisao ljudstvo. Na kanadskom levom krilu prvi bataljon je neustrašivom akcijom uspio da izbaci kanadske vinipeške strelce iz Nurija, ali je napad zastao kada ovaj uspeh nije blagovremeno iskorišćen. Tenkovi Panther su prešli položaj vinipeških strelaca i ušli u Breteville, ali su ovi zadržali teren i održavali tako upornu vatru da su sprečili SS grenadire da prođu kroz kanadske položaje da bi potpomogli tenkove. Jedan Panther je stigao do bataljanskog glavnog stana vinipeških strelaca pre nego što je bio uništen. Kada je još 5 tenkova bilo pogođeno, Majer je povukao svoju trupu. Nemački gubici su iznosili 155 mrtvih, ranjenih i nestalih. Što se tiče kanadskog desnog krila, oko 1000 pripadnika 12. SS oklopne divizije napalo je odmah po završetku borbe za Nuri 250 Kanađana koji su branili grupu sela. Uz efikasnu podršku artiljerije, tenkova i teških mitraljeza, Kanađani su pružili žestok otpor. Broj žrtava na nemačkoj strani se brzo povećao, a branioci su uspjeli da unište 8 nemačkih tenkova Panther iz Wunschauove oklopne čete, koja je imala zadatak da podrži pešadiju tokom napada. Kada su Monkeove okrvavljene čete prestale sa napadom na selu u okolini Nurija,
Kanađani su i dalje čvrsto držali svoje položaje u blizini Kana i Karpikeja. Ponovo su obe strane pretrpile značajne gubitke i ponovo je došlo do ubijanja kanadskih ratnih zarobljenika od strane pripadnika Hitlerjugenda. U ubijanju su učestvovali pripadnici 12. SS oklopno-izviđačkog bataljona, koje su egzekucijama lično predvodili njihov komandant SS Sturmbannführer Gerhard Bremer. Pripadnici 2. bataljona Monkeyovog 26. SS puka također su učestvovali u zločinima, pogubivši oko 20 pripadnika vinipeških strelaca zarobljenih tokom borbe u Nuriju. Iako su borbe vođene u samom selu, tela kanadskih vojnika pronađene su na značajnoj udaljenosti od njega, što je upućivalo na zaključak da su ovi vojnici prvo zarobljeni, a zatim likvidirani. Po prestanku napada, 12. SS izviđački oklopni bataljon, raspoređen zapadno od Monkeyevog puka, uspeo je da 8. juna zaustavi napad kanadske 3. pešadijske divizije u pravcu Kana. Ova kanadska jedinica je bila jedina saveznička jedinica koja je u početnoj fazi operacije Overlord dostigla sve predviđene ciljeve. Neuspeh u zauzimanju Bretvila stajao je Nemce Pitoa. 7. kanadska brigada, uz podršku tenkova i teške artiljerije, u kontranapadu je potisnula 2. bataljon koji je izgubio 100 ljudi u toj akciji otprilike. 9. juna u zoru front je bio ponovo uspostavljen. 26. SS oklopno-grenadijski puk izveo je tog dana seriju kontranapada protiv Britanaca i Kanađana. 12. SS oklopni bataljon pioniraca 10. juna je krenuo akciju protiv kanadskih jedinica koje su držale pozicije između pukova Hitlerjugend divizije. Nemački pionirci, to jest inženjerija, su smatrani za elitnu pešadiju specijalizovanu za juriše. Pod zaštitom mraka, pionirci su krenuli da se približavaju kanadskim jedinicama u tišini, ali su uskoro bili i primećeni. Smrtonosna i teška artiljerijska paljba počela je kao kiša padati na izložene pionirce, zaustavivši napad ispred kanadskih linija. 412. SS oklopnog bataljona pioniraca ceo dan su pokušavali da se izvuku iz opasne situacije. Kasno posle podne, pionirci su uspeli sa naporom da se povuku, izgubivši 80 ljudi. Saveznička brodska artiljerija je nastavila da gađa pozicije Hitlerjugend divizije i sledećih dana. Kanađani su se sada pridružili britanskoj 50. pešadijskoj diviziji u važnom napadu na levo krilo 12. SS oklopne divizije i to posle podne 11. juna. 12. SS oklopno-izviđački bataljon je pokazao svoju vrednost kao jaka mobilna udarna snaga. Četa Pantera i oklopno-izviđački bataljon sada su jurili da zaustave liniju napredovanja Britanaca. Britanski napad snage jednog pešadijskog bataljona, podržanog od 84 tenka, je postao neodlučan. I to u trenutku kada je jedan tank Sherman koji se probio bio uništen od protivtenkovskog topa od 75 mm, nekoliko metara od nemačkog bataljonskog komandnog mesta. Dolazak iz rezerve čete Pantera naterao je Britance na povlačenje. Britanci su izgubili oko 250 ljudi i 7 tenkova od nemačke vatre. U isto vreme, kanadska 2. oklopna brigada preduzela je napad protiv Monkeyovog 26. SS oklopnog grenadirskog puka. Težina napada je pala na 12. SS oklopni bataljon pioniraca koji je tada došao na liniju južno od Nuri Embesana. U njihovom pravcu je nastupio puk tenkova Sherman natovarenih pešadijom. Pionirci su napredovanje Kanađana zaustavili u bliskoj borbi prsa u prsa. Timovi naoružanim Panzerfaustima prikradali su se Shermanima i iste uništavali, koristeći se seoskim muzanim putevima i stazama. Četa tenkova Panzer 4 izvršila je pokret prema rezervnim pozicijama na brdu, koji pruža vrednost visinske razlike u odnosu na kanadske linije napredovanja. Nemački udar na bok Kanađana imao je za posledicu uništenje 46 tenkova Shermana poprištu bitke. Juriš tenkova Panzer 4 koji je usledio zbunio je masu Kanađana i primorao da se vrate na početnu liniju napada. Skoro 200 Nemaca je poginulo ili ranjeno, uključujući E3 tenka.
Uprkos snažnim napadima i lokalnim uspesima koje je postigla divizija Hitlerjugend, ona nije uspela da ostvari svoj glavni zadatak da baci protivnika nazad u more. Nakon što su britanske jedinice dostigle liniju fronta koju je čvrsto držala kanadska 3. pešadijska divizija, stvorena je sigurna osnovica za dalje napade u pravcu Kana. Već tada je bilo očigledno da su zapadni saveznici uspostavili snažan mostobran na kontinentu i da ih je odatle nemoguće isterati. Oklopna grupa Zapad, u čijem sastavu se nalazila Hitlerjugend divizija i 21. grupa armija, upustit će se u seriju žestokih okršaja koji će na kraju rezultovati oslobađanjem Normandije. 14. juna baraž britanske pomorske artiljerije sravnio je sa zemljom komandno mesto Hitlerjugend divizije i tom prilikom je poginuo komandant divizije Witt. Na njegovo mesto je postavljen Kurt Mayer, koji je sa 33 godine života postao najmlađi komandant divizije u Drugom svetskom ratu. Tokom sljedeće 4 nedelje, divizija uspjela da zaustavi sve savezničke pokušaje da zauzmu Kan. Žestina sukoba u reonu Kana bila je daleko veća od bilo čega sa čim su se nemački vojnici susreli na istočnom frontu. Uprko znatno većoj brojčanoj nadmoćnosti saveznika, kao i stalnim napadima iz vazduha, mladi pripadnici Hitlerjungenda borili su se fanatično do samog kraja. Mladi SS grenadiri su sebe smatrali elitnim ratnicima visoko motivisanim. Za saveznike su bili fanatici, za Nemce je to bilo ne više od vršenja dužnosti, boriti se za otadžbinu. Tokom prve nedelje, jula meseca 1944. godine, Mayer je prekršio naređenje da brani položaj Severnog grada po svaku cenu i povukao je svoju diviziju na nove položaje južno od Kana. U borbama posle D dana, pa sve do 21. jula, divizija je imala 2000 poginulih i 4000 ranjenih i nestalih. Međutim, divizija nije imala puno vremena za odmor. Već Rula angažovana je protiv britansko-kanadskih jedinica koje su učestvovale u operaciji Goodwood. Odmah zatim divizija je povučena sa linije fronta i stavljena u sastav pokretne rezerve 1. SS oklopnog korpusa. Umjesto očekivanog odmora i popune, divizija se našla u ulozi vatrogasca. Početkom avgusta učestvovala je u zaustavljanju dve savezničke operacije pod nazivom Tall Tales i Track Topple. Tokom operacije Tall Lies, 60 tenkova 12. SS oklopne divizije sukobilo se sa 600 tenkova kanadske prve armije. Uprkos neujednačenom odnosu snaga, divizija je uspjela da zaustavi kanadsko napredovanje. Hitlerjugend divizija, sada svedena na jedva nekoliko hiljada ljudi i šačicu oklopnih vozila, angažovana je odbrani koridora kroz koji su se nemačke jedinice povlačile iz džepa kod Faleza. Tokom ovih borbi, komandir oklopnog puka, Max von Che, zarobljen je od strane britanskih snaga. Džep kod Faleza končno je zatvoren 20. augusta i u njemu je zarobljeno više desetina hiljada pripadnika Nemačke 7. armije. Preostali dijelovi Hitlerjugenda povučeni su preko reke Sene. Nakon ovih borbi kod Faleza, Hitlerjugend je povučen na kratak odmor, ali nije obavljena njena popuna i snabdevanje. Ponovo je bačena u borbu tokom nemačkog povlačenja na francusko-belgijsku granicu. Do septembra 1944. godine broj pripadnika divizije iznosio je manje od 2000, bez oklopnih vozila i teškog naoružanja. 6. septembra komandanta divizije Kurta Mayera, koji je svoju SS uniformu zamijenio uniformom oficira Wehrmachta, zarobili su belgijski partizani. Zbog užurbanog povlačenja divizija nije bilo mogućnosti da organizuje akciju spasavanja. SS Obersturmbannführer Herbert Mayer postavljen je za novog komandanta divizije. U novembru 1944. godine divizija je povučena sa linije fronta u Nimburgu u Nemačkoj, gdje je trebalo da bude izvršena njena reorganizacija. Najveći dio popune činilo je osoblje nemačkog vazduhoplovstva i mornarice, zbog čega je reorganizovana divizija nikad neće dostići elitni status koji je imala u proleće 1944. Pred krajem mjeseca, komandant divizije Huber Mayer zamijenjen je sa SS Obersturmbannführerom Hugom Krasom, a 12. SS oklopna divizija priključena je 6. SS oklopnoj armiji Sepa Dietricha, koja se pripremala za novu nemačku ofanzivu u oblasti Ardena, poznatiju pod nazivom Operacija Straža na Rajni,
čiji je cilj bio ponovo zauzimanje Antwerpena i zaustavljanje daljeg savezničkog napredovanja. Operacija je započela 16. decembra 1944. godine. Borbena grupa Piper iz sastava 1. SS oklopne divizije predvodila je napad na savezničke položaje Hitlerjugend, koja je trebala da nastupa iz ove borbene grupe i iskoristi njen početni uspeh, kasno je stigla na polazni položaj zbog saobraćajne gužve koju je izazvala 12. Volksgrenadijerska divizija. Kada je divizija stigla do prve borbene linije, naišla je na snažan otpor američkih jedinica na prevoju Elsenborn. Uprkos izuzetnim naporima, divizija nije uspjela da probije američke položaje. Zbog toga je naređeno da sleva zaobiđe ove američke položaje i da nastavi da nastupa iza prve SS oklopne divizije. Američke snage uspjeli su da zaustave dalje napredovanje divizije, a nakon uništenja oklopne grupe Piper i napredovanje cele Dietrichove armije. Pred kraj godine je Hitlerjugend prebačen na jug u rejon Bastonja, gde je učestvovao u žestokim borbama na prilazima ovom gradiću. Do 18. januara 1945. Hitlerjugend je zajedno sa ostalim nemačkim jedinicama potisnuta na početne položaje. 20. januara 1945. godine Dietrichova 6. SS oklopna armija prebačena je u Mađarsku, gde je trebalo da učestvuje u novoj nemačkoj ofanzivi, čiji je cilj bilo ponovo zauzimanje mađarskih naftnih polja i otvaranje puta ka Budimpešti, gde se u okruženju nalazilo 45.000 vojnika 9. SS Brdskog korpusa. Još dok se divizija nalazila na putu, 4. SS oklopni korpus izvršio nekoliko bezuspešnih napada u cilju deblokade garnizona u Budimpešti. Hitlerjugend je zajedno sa 1. SS oklopnom divizijom u sklopu 1. SS oklopnog korpusa stigla u Mađarsku početkom februara 1945. godine, par dana pre pada Budimpešte. Divizija je odmah angažovana u borbama za likvidaciju Granskog mostobrana, koje su sovjetske snage obrazovale na desnoj strani Dunava u blizini grada Grana. Posle žestokih borbi u kojima su sa nemačke strane učestvovale 1. i 12. SS oklopna divizija, mostobran je likvidiran do kraja februara. Divizija je zatim trebalo da učestvuje u operaciji Prolećno buđenje, čiji je cilj bio ponovo zauzimanje mađarskih naftnih polja. U želji da operacija bude sprovedena u najvećoj tajnosti, Hitler je zabranio bilo kakvo izviđanje pre početka napada. Napad je počeo 6. marta 1945. godine po izuzetno teškim vremenskim uslovima. Otapanje snega i česte kiše pretvorile su teren u blatnjavu kaljugu, zbog čega su nemačke jedinice bile prinuđene da nastupaju duž malobrojnih uskih puteva. Posle početnog uspeha, ofanziva je zaustavljena snažnom sovjetskim kontranapadom, koji je zapretio potpunim opkoljavanjem nemačkih snaga. Zbog neuspeha ofanzive, Hitler, koji je izgubio poverenje u SS, naredio da se vrate počasne trake za rukave, koje su dodeljene divizijama koje su učestvovale u napadu. Dietrich, koji ga je ovakav zahtev razbesneo, odlučio da ga ne prosledi svojim ljudima. Sredinom marta, snažan sovjetski kontranapad u blizini Štalvajzenberga razbio je nemačku armijsku grupu Balkan, zbog čega su preostale nemačke jedinice započele opšte povlačenje u pravcu Beča. Hitlerjugend držala je ostupnicu nemačkim snagama u povlačenju, da bi se 13. aprila i sama povukla u pravcu Beča. Povlačići se kroz Eldenburg i Hirtenburg, divizija je izbila kod Linca u Austriji, u čijoj blizini su se nastanili istureni američki položaji 8. maja 1945. 10.000 preživelih pripadnika divizije predalo se američkim snagama u blizini Ensa. U posljednjem činu prkosa, divizija je odbila da svoja vozila obeleži belim zastavama, kako su to Amerikanci zahtevali. I na kraju, što se tiče komandanata ove divizije, to su bili, kao što smo rekli, SS brigadir Führer Fritz Witt, koji je bio do 14. juna 1944. Zatim brigadir Führer Kurt Mayer do 6. septembra 1944. Obersturmbann Führer Hubert Mayer do 24. oktobra 1944. SS brigadir Führer Fritz Kramer do 13. novembra 1944. I posljednji brigadir Führer Hugo Krass do 8. maja 1945. Nadam se da vam se epizoda dopala, pišite u komentarima i vidimo se uskoro. Prijetno!